U novostima televizije K3 večeras donosimo. U Bosni i Hercegovini u posljednja 24 časa preminulo 48 osoba sa virusom korona, zaraženo 1055 lica. Nove mjere u Republici Srpskoj, zatvaraju se kafići, tržni centri i frizerski saloni. Od ponedeljka obustava nastave. Raste broj zaraženih koronavirusom i u regionu. Braća Pejić, primjer hrabrih i poštenih momaka. Vrijeme sutra oblačno sa padavinama. Budite objektivno informisani. Novosti televizije K3.